Poštovani gledalci, dobar dan. Počinje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu za sredu 9. maj. Dan pobede nad fašizmom danas je obeležen i u Pirotu. To je jedna od tema Hronike okruga. Gost Hronike je predsednik Udruženja istoričara Pirota Davor Lazarević. Između ostalo govorimo i o temama iz oblasti kulture, ali i iz obrazovanja. U Halike je danas održan 12. po redu sajam profesionalne orijentacije. Uroš Mijalković, najbolji pirotski sportista, učestvovaće sa reprezentacijom Srbije na 53. evropskom šampionatu koji sutra počinje u Novom Sadu. Ovo su vesti dana. Dan pobede nad fašizmom obeležen je u Pirotu. Održan 12. sajam profesionalne orijentacije. Karatista Uroš Mijalković nastupa za reprezentaciju na evropskom šampionatu u Novom Sadu. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg bežernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Pirotu po nalogu nadležnog tužilaštva podneli su krivičnu prijavu protiv 50-godišnjaka zbog postojanja osnova sumnje da je počinio krivično delo nasilja u porodici. Sumnja se da je on nevenčanoj supruzi naneo teške telesne povrede drvenim štapom, saopšteno iz MUP-a. U saopštenju se navodi da su u više odvojenih akcija pripadnici MUP-a u saradnji sa nadležnim tužilaštvima u prethodnih nekoliko dana širom Srbije u cilju suzbijanja krivičnih dela izvršenih protiv polne slobode i protiv braka i porodice uhapsili 41 osobu. Protiv 55 osoba su podnete krivične prijave u redovnom postupku, a dve osobe su uhapšene po prethodno raspisanim potragama zbog ovih krivičnih dela. Danas obeležava Dan pobede nad fašizmom. Gradski odbor Subnora Pirot obeležio je ovaj dan polaganjem cveća i venaca kod spomen biste Predraga Boškovića Pavla i tribinom u svečanoj sali Pirotske gimnazije. 9. maj, dan pobede nad fašizmom u Drugom svetskom ratu, po tradiciji obeležen i u Pirotu, u organizaciji Gradskog odbora Subnora. Posle minuta ćutanja svim žrtvama Drugog svetskog rata, vence na bistu Predraga Boškovića Pavla, jednog od heroja narodnooslobodilačkog pokreta iz naše kraja, položile su delegacije Subnora, Pirotskog upravnog okruga, grada Pirota, Ministarstva odbrane, Gradskog odbora Socijalističke partije Srbije, rezervnih vojnih starešina i vojnih penzionera Pirota. Na ratni put Predraga Boškovića Pavla podsjetio je predsednik Gradskog odbora Subnora Peco Todorovski. Marta 1943. godine, zajedno sa Dušanom Taskovićem Srećkom, sekretarom povereništva Komunističke partije Jugoslavije za Niški okrug, prelazi u Timočku krajinu. Avgusta iste godine zajedno sa Nišavskom četom, Nišavsko-Svrljiškog odreda, odlazi na teren Pirota i uspostavlja vezu sa opštinskim komitetom Komunističke partije Jugoslavije Vranje. Oktobra 1943. u Studeni određen je za sekretara Lužničko-Nišavskog komiteta Komunističke partije. Početkom maja 1944. godine postaje sekretar Centralnog komiteta Komunističke partije za Srez Nišavski, a jula te godine primljen je za člana Okružnog komiteta Komunističke partije Jugoslavije Pirot, kada preuzima i dužnost načelnika OZNE za okrug Pirotski. U noći između 1. i 2. novembra 1944. godine poginuo je nesrećnim slučajem na dužnosti. Obeležavanje 9. maja, dana pobede nad fašizmom, nastavljeno je prigodnom tribinom u Drugom svetskom ratu u svečanoj sali gimnazije. O danu pobede nad fašizmom govorimo u narednim minutima sa istoričarem i predsjednikom Udruženja istoričara Pirota Davorom Lazarevićem. Dobar dan i hvala na vremenu. Hvala vama na pozivu, dobro večer. 9. maj, dan pobede nad fašizmom, značajan datum za ceo svet? Pa generalno da. U pitanju je datum koji je zvanično završen Drugi svetski rat na prostoru Evrope.
tim što u svetu je to trajalo još par meseci, tačnije do sredine avgusta, kada je 15. avgusta Japan potpisao prvi deo protokola kapitulacije, a drugi deo je potpisan 2. septembra 1945. kada je taj sukob na tom svetskom nivou, da kažemo, završen, dok se 9. maj pre svega vezuje za tlo Evrope. S tim što, eto, tu imamo i jednu zanimljivu priču vezanu za samo potpisivanje kapitulacije nacističke Nemačke, s obzirom da je bitka za Berlin, ta poslednja saveznička operacija usmerena ka konačnom porazu Nemačke, vođena u periodu od sredine aprila 1945. pa do prvih dana maja, i maltene ta kapitulacija u pokušaju nekoliko puta trebalo da bude potpisana. Prvi apel još uvijek živog Hitlera i njegovog najbližeg saradnika Himmlera je bio već 28. 29. aprila, kad su oni pokušali da potpišu kapitulaciju, ali samo sa zapadnim saveznicima, odnosno ideja je bila da se izbjegne predavanje Nemačkoj crvenoj armiji, odnosno Sovjetskom savezu, verovatno u nekoj računici da će sa zapadnoevropskim državama i sa Amerikom taj deal ili dogovor biti bezbolniji po Nemačku. Međutim, to je odbijen, tako da je taj prvi pokušaj potpisivanja kapitulacije 28. aprila propao. E sad, ono što je interesantno, prva, da kažemo, zvanična kapitulacija ili potpisivanje protokola o kapitulaciji se zapravo desilo 7. maja u Remsu u Francuskoj, kada su sa istim, da kažemo, ciljem Nemci pokušali da parcijalno zaključe primirje, odnosno da potpišu bezuslovnu kapitulaciju prvo sa zapadnim, da kažemo, udruženim snagama Britanaca, Francuza i Amerikanaca, i tada je potpisana kapitulacija. Znači, u pitanju je 7. maj, ona je trebalo da stupi na snagu narednog, odnosno 8. maja. I tu sad desila jedna mala diplomatska igra u smislu da je Stalin insistirao da se taj završni protokol o kapitulaciji obavezno potpiše u sovjetskom štabu u Berlinu i uz prisustvo tada najviših sovjetskih oficira, pre svega tu je bio maršal Žukov, tako da je to prvo potpisivanje od 7. maja maltene palo u vodu, i ovo drugo potpisivanje, koje u stvari bilo i završno, se desilo u večernjim satima 8. maja, negde oko 11 sati uveče po evropskom vremenu, a po moskovskom to je bilo već iza ponoći. Tako da je tu sad nastao jedan mali raskorak i nesklad u fokusu što se tiče datuma potpisivanja, s obzirom da zapadnoevropske zemlje su uglavnom vezale za 8. maj. I eto, juče su oni, ajde tako kažemo, obeležavali taj dan pobjede, odnosno kapitulaciju Nemačke, dok je u Sovjetskom savezu, pa samim tim i u čitavom istočnom bloku nakon Drugog svjetskog rata, taj fokus bio na 9. maju. I iz prostog razloga tu imamo sad, eto, čisto da malo pojasnimo taj raskorak u pitanju, samo razlika u vremenu, iste kapitulacija, ali, kažem, Sovjeti su to vezali za 9. maj. Da, s obzirom da je po tom vremenu, par minuta nakon ponoći, potpisana kapitulacija. Da. Šta kazuju istorijske činjenice i podaci o Drugom svjetskom ratu? Pa ono što je svakako tu nešto što nikako ne treba zanemariti jeste da je to do sada najveći i najrazorniji sukob u istoriji civilizacije, u kojem je učestvovalo preko 100 miliona ljudi, blizu 60-ak država, i istoričari često u tom sukobu daju jedan epitet koji onako poprilično oslikava karakter samog rata, a to je da je bio u pitanju takozvani totalni rat, odnosno vrsta sukoba u kojem maltene niste bili bezbedni ni u kući pored, ajde da kažemo, nekih svakodnevnih obaveza, i na frontu šanse da izgubite život su bile maltene podjednake, i najveći broj stradalih u Drugom svjetskom ratu jeste upravo iz redova civila, što je, na primjer, drastično drugačije nego kada posmatramo Prvi svjetski rat. Brojke su također onako zapanjujuće kada u pitanju broj poginulih, konačnih cifara naravno nema, to prebrojavanje je uvek nekako svuda problematično, pa i kod nas, ali se barata nekim ciframa između 55 i 60 miliona
mrtvih, što je skoro 5 puta više nego u slučaju Prvog svjetskog rata. Tako da je Drugi svjetski rat u svim nekim aspektima nadmašio prvi. I ono što je svakako njegova najmonstruoznija dimenzija jest što je iza svega toga stajala jedna od najzlokobnijih ideologija modernog vremena i uopšte ljudske civilizacije, to je ideologija fašizma iskombinovana sa rasizmom, antisemitizmom i drugim pogubnim ideologijama, tako da je to dovelo do masovnih stradanja, uništenja, upotrebe potpuno drugačije vrste naoružanja, koncentracionih logora, logora smrti, svi znamo tako šta se sa Jevrejima izdešavalo, tako da je to jedna, može se reći, ozbiljna crna mrlja u istoriji moderne civilizacije i nešto na čemu treba graditi kulturu sećanja, na čemu treba graditi taj odnos prema fašizmu koji je sada eto, u savremenom dobu svedoci smo ponovo nekako isklijao i preti da u nekim državama čak i dođe do ozbiljnih pozicija u vlasti, a na nama je to kao istoričarima i ljudima koji se time bave da nekako stalno skrećemo pažnju na pogubne posljedice takvih ideologija. Jedna od najstrašnijih je svakako Drugi svjetski rat. Da. Videli smo danas kako je Gradski odbor Subnora obeležio ovaj dan i u gimnaziji je održana tribina i predsjednik Gradskog odbora Peco Todorovski je malo čas pričao o tom učešću u ratu Predraga Boškovića Pavla, ko čije spomen biste su danas i položeni venci i cveće. Kakvi su podaci što se tiče ovog našeg kraja? Koliko je ljudi učestvovalo u ratu i koliko je stradalo? U principu mi generalno za prostor tada već bivše Kraljevine Jugoslavije imamo problem sa podacima. Da budem precizniji, mi u stvari za svih 5 ratova koliko smo vodili u 20. veku broj mrtvih nikada nismo precizno definisali. Najapsurdnije jeste i ovo posljednje naše ratovanje vezano za 99. godinu, što je bilo pre samo nepunih 20 godina, mi i dalje nemamo precizan broj stradalih, a da ne govorimo o velikim sukobima kakvi su bili Prvi ili Drugi svjetski rat ili Balkanski rat i slično. U principu, što se nekih brojki tiče, vezano generalno za Jugoslaviju, na mirovnoj konferenciji u Parizu, gde je trebalo odrediti ujedno i reparaciju, ratnu odštetu državama koje su najviše postradale, tadašnja već Titova Jugoslavija se pojavila sa cifrom od blizu 1.700.000 stradalih Jugoslovena, odnosno državljana bivše Kraljevine Jugoslavije. Tu cifru je javno izneo tada zastupnik Edvard Kardelj i ta cifra je negde figurirala otprilike do 80. godina. Nakon Titove smrti se ušlo u neku vrstu preispitivanja te brojke, pa su naši ugledni statističari i istoričari u stvari došli do podatka da je ta cifra koja se pojavila na mirovnoj konferenciji, u stvari projekcija sveukupnog demografskog gubitka države u toku Drugog svjetskog rata, što uključuje i one koji su umrli prirodnom smrću i one koji bi se eventualno rodili da je li tako, muška populacija nije stradala i tako dalje, pa se negdje izašlo sa nekom novom projekcijom stradalih koja se vrti tu negdje oko broja od 1.000.000 ljudi. Pri čemu je u tom nekom broju udeo poginulih Srba negde oko blizu pola miliona, a što se tiče cifri, odnosno onih koji su najviše postradali, tu su u odnosu na broj stanovnika pre rata svakako Jevreji na prvom mestu, na drugom mestu su Bošnjaci i na trećem mestu Srbi. Što se Pirota tiče, tu je problematika još izraženija, preciznog popisa nema, barata se različitim ciframa koje su isto zavisno od potreba pre svega vlasti komunističke, a kasnije onih koji su pokušavali to da revidiraju. Te brojke su vrlo rastegljive. Ja sam pre 2 godine radio istraživanje na terenu u smislu popisa imena boraca koji se nalaze na spomen obeležjima što u Pirotu, što u pirotskim selima. I tu se došlo do jednog vrlo plastičnog podatka, da ga tako definišemo, od nekih oko 800 palih boraca iz Pirota. To su oni koji su u ratu, ajde da kažemo, direktno
učestvovali ili su kroz zarobljavanje ili neke slične ratne metode, da kažemo, stradali. Što se tiče civila, tu zaista nekih preciznih podataka nema. Da. Kao udruženje istoričara, nedavno je izašla i knjiga Moj predak u Drugom svetskom ratu, gde su najmlađi, odnosno sadašnji učenici osnovnih škola, kroz sećanja svojih predaka negde prikazali njihove doživlje iz Drugog svetskog rata, dakle iz ugla običnih ljudi koji su to preživjeli. Pa to je, kao što ste rekli, jedna potpuno drugačija dimenzija rata. Mi se najčešće u historiografiji bavimo tom krupnom istorijom, da je tako nazovem, odnosno onom vidljivom, bombastičnom, događajnom istorijom koja najčešće zaklanja te periferne ćoškove realnosti i kroz te radove učenika, ko što ste i pomenuli, mi smo u stvari dobili jednu sliku rata kakvu često i ne možemo čitati u zvaničnoj historiografiji. To je slika porodice, slika žene u ratu, slika onih koji su ostali iza linije fronta, slika onih koji su pred sobom imali okupacionu i vlast, koji su morali da sastave kraj sa krajem iz dana u dan, koji su se dovijali na najrazličitiji način da sačuvaju porodicu, decu i tako dalje. Tako da u stvari rat nije samo na frontu, rat je i iza fronta i to nekad mnogo u stravičnijem obliku nego što to vojnici tamo na prvoj liniji imaju priliku da dožive i kroz te radove u stvari i nama je bila poenta da otvorimo u prikrivenu dimenziju Drugog svetskog rata i da otvorimo prosto te sudbine malih ljudi koji su najčešće, eto videli smo i od strane države, vrlo često zaboravljeni čak i u onom najbanalnijem smislu da im se eto negde zapiše ime i prezime u smislu da su izgubili život tokom rata. Hvala mnogo na ovom slučaju. Hvala vama. Ekipe javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta rade na nekoliko lokacija u gradu. Za putnu infrastrukturu iz gradskog budžeta izdvojeno je 300 miliona dinara. Ulica Svetozara Markovića kompletno se rekonstruiše. Izvođač radova je pirotska firma Drumovi AD. Skinut je sloj asfalta, skida se i također sloj ispod asfalta, ugrađuje se novi tampon, debljine 25 cm, nakon toga završi sloj asfalta od 6 cm i uređuju se i trotoari. Negde oko 1300 kvadrata asfalta će ukupno biti ugrađeno, negde preko 700 kvadrata novih trotoara, betonskih ovih ploča. Vrednost investicije je blizu 7 miliona dinara sa PDV-om. Trenutno se radi i na uređenju kraka u ulici Vojvode Mišića, trotoara u ulici Srpskih vladara i ulici Vojvode Stepe, kao i putnog pravca Belski most, Belski krst. Počeli su i radovi na uređenju kanala Rogoz i izgradnji bazena za vodu u sportsko-rekreativnom centru Dojkinci. U toku je i sprovođenje programa održavanja. Krpe se udarne rupe u gradu, prekopi koji su se bili evidentirani tokom zime i tokom krajem prošle godine. Krenulo je da se radi krpljenje udarnih rupa na putu prema Zavojskom jezeru, jedna od deonica, nastavit će se, dakle, kompletna deonica će biti sanirana, a u tom nekom drugom talosu, drugom mjesecu, znači već u sljedećem mjesecu planiramo da malo veći akcent bacimo i na Pirotska sela, odnosno da se, dakle, te udarne rupe i tamo saniraju. Program urgentnog održavanja također je bitan, znate da smo tokom zime imali više situacija sa problema sa klizištima. Mi smo kao preduzeće napravili jedan elaborat o tome, evidentirano ukupno 11 klizišta koja su bila aktuelna ove, a i prethodnih godina. Za 4 klizišta potrebna je izrada projektne dokumentacije, a sanacija 3 klizišta počinje naredne nedelje, kaže Svilarov. Uskoro počinje rekonstrukcija Takovske ulice. Budžetom je predviđeno i asfaltiranje Jastrebačke ulice, ulica 7. juli i Ruzmarina, kao i sokaka u selima Gnjilan i Poljska Ražana. Uredbom Ministarstva poljoprivrede za 2018. godinu poljoprivredne stručne službe širom Srbije treba da sprovedu 3 modula za poboljšanje proizvodnje i to u oblastima stočarstva, voćarstva i zaštite bilja. Na osnovu uredbe Ministarstva poljoprivrede za 2018. godinu poljoprivredne stručne službe širom Srbije treba da sprovedu 3 modula u praksi. Reč je o nizu aktivnosti koje treba da unaprede poljoprivrednu proizvodnju i to u oblastima voćarstva, zaštite bilja i stočarstva. Kolege stočari će sa poljoprivrednicima, stočarima raditi ovaj modul na terenu.
Tu je u modulu regulisan broj gazdinstava koji će se pratiti na terenu. A šta konkretno podrazumeva modul? Modul za stočare će pratiti kvalitet mleka i cilj modula je u stvari povećanje kvaliteta mleka, naravno broj mikroorganizama i broj somatskih ćelija. Značajne aktivnosti treba da se sprovedu i u oblastima voćarstva i zaštite bilja. Voćari će raditi higijensku praksu prilikom berbe maline, tako da će se voćari posvetiti higijenskoj praksi i kvalitetnim proizvodima. Na kraju, znači, radit ćemo sa malinarima od početka berbe do kraja berbe, gdje ćemo uzeti uzorke, slati na analize i uzorcima ne treba da se nađe niti salmonela, niti escherichia coli, niti norovirus, znači kako taj modul definiše, a zaštitari također će pratiti svoje proizvođače koji će uvesti u modul. Oni će na terenu pratiti i laboratorijskim nalazima procenat pesticida u voćarskim i povrtarskim, tu će biti i povrtarske kulture obuhvaćene, tako da u uzorcima koje će oni uzeti ne treba da budu prisutni pesticidi. Na osnovu uredbe Ministarstva poljoprivrede, poljoprivredne stručne službe dužne su da ova tri modula sprovedu u praksi do kraja ove godine. U Nišu je održan okrugli sto na kojem je predstavljen nacrt zakona o štrajku. Novi pravni akt predviđa da će mirno rješavanje radnih sporova biti podignuto na nivo načela, odnosno poslodavac i štrajkači će morati da pregovaraju. Prvi put se formira i registar štrajkova koji će biti javno dostupan. Detaljnije u prilogu kolega iz televizije Zona Plus iz Niša. Nakon skoro dve godine završen je posao koji izrade novog zakona o štrajku i u toku je javna rasprava. Kako je na okruglom stolu u Nišu kazao direktor Republičke agencije za mirno rešavanje radnih sporova, Mile Radivojević, značajna novina je da je mirno rešavanje radnih sporova podignuto na nivo načela. To znači da će štrajkači i poslodavac u buduće morati da pregovaraju. Važna izmena je da se po prvi put formira evidencija štrajkova, dakle registar štrajkova koji će biti javno dostupan. Mnoge su prednosti, dakle posle proteka određenog vremena moćemo da saznamo i koliko je štrajkova bilo, koji su to bili osnovni razlozi, kako su se ti štrajkovi okončali. Novi pravni akt predviđa da u buduće štrajka ne može biti u hitnoj pomoći, kontroli leta i službama bezbednosti, a u svim ostalim slučajevima neophodan je minimum procesa rada. Zadržali smo obrazac kojim su delatnosti od opšteg interesa široko postavljene, ali je način utvrđivanja minimum procesa rada promenjen i smatramo da je oko tog načina utvrđivanja je definitivno postignut konsenzus i tu su sindikati izuzetno zadovoljni sa tim načinom utvrđivanja. Minimum procesa rada će se utvrđivati kroz kolektivni ugovor, kaže Radivojević i dodaje da će se i na taj način poboljšati i ojačati socijalni dijalog. Nakon Novog Sada i Niša, sledeći okrugli sto u okviru javne rasprave će se održati u Beogradu. Po završetku javne rasprave ponovo će biti formirana radna grupa koja će uzeti u obzir sve primedbe i sugestije, nakon čega će o zakonu odlučivati poslanici. U toku je obeležavanje nedelje Crvenog krsta, ova nedelja obeležava se i u Pirotu, a volonteri Pirotskog Crvenog krsta danas su realizovali akciju Paket za novorođenu bebu. Najmlađi volonteri Crvenog krsta podelili su nekoliko paketa pomoći bebama rođenim u nedelji Crvenog krsta. Ovo je tradicionalna akcija Crvenog krsta. U okviru majske nedelje, kao što znate, koja je sada u toku, imamo tu akciju u cilju poboljšanja nataliteta, odnosno pripremili smo neke najnužnije stvari za prve dane jedne bebe i majke. Tako da u paketima se nalaze, znači, pelene, kreme, puder za bebe. Od početka godine u Pirotskoj opštoj bolnici rođeno je 168 beba. Trenutno na odeljenju u porodilištu imamo 6 pacijentkinja, 6 žena koje se porodile, 6 dece, od toga su 5 muških i 1 žensko. Mi pokrivamo Pirot babušnicu Dimitru Radibelu Palanku, a i igrom slučaja, znači, pacijentkinje, odnosno žene koje se porađuju iz ovih zemalja odakle dolaze migranti, Afganistan uglavnom, koliko sam ja uspeo da
da shvati. One su kod nas zajedno sa našim pacijentkinjama, nisu izdvojene posebno ni na koji način. Komuniciramo s njima preko prevodilaca, nikakvih problema nema, to je sasvim u redu. Nedelja Crvenog krsta obeležava se od 8. do 15. maja. U sklopu obeležavanja ove nedelje Crveni krst Pirot realizuje aktivnosti namenjene svim kategorijama stanovništva. Sutrašnji datum, 10. maj, obeležava se kao Međunarodni dan fizičke aktivnosti. Svjetska zdravstvena organizacija je na ovaj dan 2002. godine pokrenula globalnu inicijativu za obeležavanje Međunarodnog dana fizičke aktivnosti. Cilj je da se tog dana ohrabre i podstaknu članovi mnogih zajednica na zajedničku fizičku aktivnost, da se promovišu akcije i kretanje kao važan put do dobrog zdravlja. Centar za prevenciju Doma zdravlja će sutra u saradnji sa Zavodom za javno zdravlje Pirot u centru grada organizovati akciju od 11 do 13 sati. Osim davanja saveta o značaju fizičke aktivnosti, delit će se i edukativno-propagandni materijal, a bit će izložbe na trgu u Centru za prevenciju i savjetovalištu za dijabetes. Biće organizovana i predavanja lekara u selima. Sajam profesionalne orijentacije održan je danas u Hali Kej. Ovo je 12. sajam po redu koji organizuje filijala Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu. Predstavnici 10 škola iz Pirota i okruga prezentovali su obrazovne profile koje nude budućim srednjoškolcima. Učenici iz završnog razreda osnovnih škola dobili su informacije iz različitih izvora u neposrednom kontaktu sa učenicima i profesorima škola. Učestvovale su i dve visokoškolske ustanove, Visoka tehnička škola iz Niša i Visoka škola poslovnih studija iz Blaca. Naša škola nudi tri trogodišnja smera, to su mlekar, pekar i mesar i jedan smer prehrambeni tehničar koji je četvrti stepen. Ja sam se odlučila za mlekarsku školu zato što je to siguran pogled ka budućnosti. Svim osmacima bih preporučio da upišu tehničku školu zato što imaju prolaz na svim fakultetima i mogu lako da se zaposle. I koji su to smerovi koji imate u tehničkoj školi? Imamo tehničar mehatronike, tehničar informacijnih tehnologija, vozač motornih vozila, saobraćajni tehničar i elektronika na vozilu. Srednja stručna škola nudi tri četvorogodišnja profila. To je tehničar za polimere, tehničar za zaštitu životne sredine i imamo sada jedan novi smer za koji još uvek nemamo zvanično odobrenje ministarstva, ali to je tehničar za industrijsku farmaceutsku tehnologiju. Od profila imamo finansijskog administratora, službenika u bankarstvu i osiguranju, ekonomskog tehničara i kulinarskog tehničara. Aktualna je i gimnazija opšti smer, pogotovo i turistički tehničar. Izuzetno interesovanje čak i među učenicima iz Pirota, dolaze nam i uče na bugarskom jeziku. Odabir zanimanja, odnosno srednje škole, važan je korak ka daljem razvoju profesionalne karijere. Ukoliko pravilno izaberu svoje zanimanje, onda su i motivisani da što bolje i uče i kasnije rade i na taj način budu konkurentniji na tržištu rada i na taj način i nacionalna služba smanjuje broj nezaposlenih. Najperspektivnije zanimanje su programeri, informatička struka uopšte, zatim farmaceuti, profesori nemačkog, matematike, fizike. Ovo je 12. sajam profesionalne orijentacije koji organizuje filijala Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu. Istorijski arhiv u Pirotu povodom obeležavanja 100 godina od kraja Prvog svjetskog rata izdao je ratni dnevnik Svetozara Nikolića Garičke od 1912. do 1919. godine. Dnevnik su na osnovu autorovog rukopisa i fotografije iz ličnog fonda Nikolića priredili istoričar arhiva Predrag M. Vidanović i direktorka arhiva Ivana Kostadinović. Promocija ove knjige je u utorak 15. maja u 19. sati u svečanoj sali gimnazije. O knjizi će govoriti njeni priređivači. Odlomke će čitati učenici gimnazije. A u galeriji Muzeja Ponišavlja od 14. do 18. maja radionica kaligrafije. Polaznici će savladati veštinu lepog pisanja kroz bavljanje modernom kaligrafskom primjenom srpskog ćiriličnog pisma. Radionicu će voditi akademski umetnik Andrej Jovanović.
sportske teme u narednim minutima. Najbolji pirotski sportista, karatista Uroš Mijalković, nastupit će za reprezentaciju Srbije na 53. evropskom šampionatu. Na takmičenju koje se održava u Novom Sadu učestvovaće više od 800 takmičara iz 40 evropskih zemalja. U Novom Sadu sutra počinje 53. evropski šampionat u karateu za seniore, na kome će učestvovati takmičari iz 40 zemalja. Karate klub Proletar i grad Pirot imaće svog predstavnika, reprezentativca Srbije Uroša Mijalkovića. Uroš i danas ima obaveze oko merenja za takmičenje, večeras je žreb, a njegov trener Nenad Đorđević ističe da svi možemo biti ponosni na svog šampiona. Grad Pirot treba da se ponosi na najvećem sportskom takmičenju u zemlji. Vanja Udovičić je predsednik koordinacije odbora. Država Srbija stoji za toga, Novi Sad je domaćin. Preko 800 takmičara iz 40 evropskih zemalja i ono što je najbitnije, karate klub Proletar ima Uroša Mijalkovića koji radi kategoriju do 84 kg, znači to je poluteška, najteža kategorija, najkvalitetnija. I juče smo saznali da će raditi i ekipno za Srbiju. Znači Uroš Mijalković, oni svi Piroćanci koji hoće da gledaju na video za Uroša da ga bodre, a ne mora da budu u Novom Sadu, znači na VKF World Karate Federation stranici interneta biće uživo prenosi. Uroš sutra radi od pola 11, prek sutra od 10 kvalifikacije i ekipno i pojedinačno. Počeo od evropskog prvenstva u Novom Sadu, svako naredno takmičenje i kvalifikaciono za olimpijske igre. Đorđević ističe da je Uroš ovoga puta potpuno fit i da treba očekivati dobar rezultat i pored žestoke konkurencije i velikog pritiska. Biće izuzetno teško jer pre svega su ovo kvalifikacije za evropske olimpijske igre i Uroš ima veliku šansu da postane prvi olimpijski kandidat iz Pirota i prvi olimpijac. Evropske olimpijske igre su takođe olimpijske igre zvanično sada i nadam se da će izboriti tu kvotu da bude među prvi 10 u svojoj kategoriji. Ekipno takođe ima šansu, vrlo su jaki. Ima malo politike. Kosovo najavilo svoj dolazak, država Srbija se juče oglasila da mora da budu neutralno, ima malo više tenzija. Posle brojnih provokacija iz takozvane države Kosovo, danas su reagovali i naše vlasti. Karatistima sa Kosova i Metohije zabranjen je ulazak u Srbiju. Kakva će biti reakcija Evropske karate federacije ostaje nam da vidimo. Nadamo se da prvenstvo Evrope ovim nije ugroženo. Zaostala utakmica 14. kola Prve lige Istok između rukometnog kluba Hisar i omladinskog rukometnog kluba Pirot igra se u ponedeljak. Utakmica se igra u Leskovcu i počinje u 20 sati. Ovo je bila poslednja informacija u današnjem izdanju Hronike okruga na dlanu. U ime ekipe koja je realizovala današnju emisiju, želim vam prijatno večer.